Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Otvoreni studio. Današnju emisiju posvećujemo djelatnosti Varkoma, svemu što znači i u zajednici i onome što se radi, velikim projektima, naravno aglomeraciji. Drago mi je, našem studiju mogu pozdraviti doktora znanosti Željka Bunića, direktora Varkoma. Dobro nam došli, gospodine Bunić. Dobro večer vama i našim gledateljima. Bili ste kod nas u Otvorenom studiju prije nekakvih više od zapravo 6 mjeseci, a vjerujem da se puno toga i napravilo, ali ono kako volim uvijek sumirati za početak, pa dobro, prošle su već 3,5 godine od kako ste na čelu Varkoma. Puno izazova je bilo pred vama kada ste došli. Sjetimo se samo one akvatehnike i svih dugova iz kostura, kako bi rekli, koji su iskakali iz ormara. Pa zapravo došli ste do povećanja cijele vrijednosti Varkoma. Kako Varkom stoji danas? Hvala lijepa na pitanju. Dakle, 3,5 godine sam otprilike u tvrtki. 3 pune poslovne godine su i prošli. U te 3 godine zaista se svašta dogodilo. Obično bi mogao to rezimirati na način da se ove 3 godine dogodilo toliko stvari kao da sam 30 godina u tom Varkomu. Prije svega zbog izazova koji smo imali sa restrukturiranjem tvrtke Akvatehnika, koja je bila, ajmo reći, veliki potencijalni teret Varkom u budućem poslovanju iz različitih razloga, s time da smo da vodimo velike projekte, od kojih je najveći projekt aglomeracija, odnosno sustav odvodnje i pročišćavanja aglomeracije Varaždin, koji je težak oko 855 miliona, ali isto tako i iz jedne činjenice da Varkom u ovom trenutku je jedan od 5 najvećih javnih isporučitelja vodnih usluga u Hrvatskoj, da imamo više od 55 tisuća priključaka na sustav vodoopskrbe, 25 tisuća priključaka na sustav odvodnje, imamo 280 ljudi i ono što je najvažnije, sve to skupa moramo voditi da ljudi budu zadovoljni. I u tom smislu, kroz ove 3 godine smo, s jedne strane smo trebali sanirati neke stvari s kojima smo se suočili, s druge strane vi morate uvijek voditi operativno poslovanje, dakle svaka poslovna godina je godina za sebe. I u te 3 poslovne godine ja bih rekao da je Varkom došao do jedne razine u kojem je operativno poslovanje kao osnovica svega dobro. Tome pokazuju podaci koji su javno objavljeni, naravno, i na našim web stranicama. Dakle, mi kao javni isporučitelj vodnih usluga smo javna služba, mi smo javna firma i istovremeno imamo obvezu takozvane financijske revizije, koju svake godine prolazimo, ali isto tako imamo i državnu reviziju koja po različitim osnovama dolazi i pregledava poslovanje. Ja mogu samo reći sa zadovoljstvom da su svi ti nalazi i prije svega financijske i državne revizije apsolutno ok. To je bitno. E sad, ako gledamo uspješnost Varkoma, ona se može mjeriti kroz nekoliko komponenti. Prva je komponenta koliko ostvarujete usluga, dakle kroz ovih 55 tisuća priključaka i odvodnji, koliko prodajete vode, isporučujete, a mi to kažemo, prodajete vode. S druge strane, kakav vam je vaš poslovni rezultat? I s treće strane, koliko je tvrtka uspjela povećati imovinu? Kroz ta 3 segmenta, ako to pogledamo, prva stvar je da naše poslovanje se prije svega bazira na prodaji vodnih usluga. Dakle, prodaja vode, isporuka vode našim svim potrošačima u tom našem javnom sustavu, prodaja odvodnje, tamo gdje ima odvodnje, manji dio toga čine priključci i još jedan važan segment Varkomovog poslovanja je isto takozvano interventno održavanje, koje mi sa vlastitim snagama uspijevamo održavati naš sustav i to je istovremeno i određeni prihod Varkoma. Kad pogledamo, dakle, prodaju vode, ona od 96. Kad je, ajmo reći, da je bilo prvo mjerenje, ali od tog momenta se ovoga mjeri koliko je Varkom isporučio vode svojim potrošačima. Recimo, 1996. bilo je 9 milijuna 308 tisuća kubika isporučeno našim potrošačima. Međutim, s vremenom je došlo do pada te prodaje vode, prije svega iz razloga što je industrija uspjela, a ona je bila prije svega veliki potrošač vode, je uspjela ishoditi, primjerice Vindija, Koka i slično, uspjeli ishoditi da oni sami crpe vodu i koriste je u tehnološkom procesu i nama se onda ostali potrošači. Ja mogu reći da, recimo, kad se pogleda taj grafikon od 2012. do danas, gotovo
da se radi o jednoj ravnoj liniji prodaje vode. Dakle, otprilike se prodaje na ovom području koji Varkom obuhvaća 6 300 000 kubika, pri čemu je, ajmo reći, i prošle godine i pretprošle bi došlo čak i do jednog malog pada u tome, u toj nekakvoj stagnaciji, da mi nismo našli načina da izvozimo vodu iz naše županije, pa mi imamo i kupce u Zagrebačkoj županiji gdje konkretno vodovod Zelina to kupuje i imamo Zagorski vodovod koji isto kupuje određenu količinu vode. Dakle, s te pozicije, dakle, to je ono iz čega Varkom bi trebao svoju, dakle, sebe financirati. Dakle, sustav financirati iz tih prihoda. I ako pogledamo to da u principu količine stagniraju, a istovremeno da operativni troškovi u onom smislu električne energije, na primjer, ili neki drugi troškova rastu, dakle, postoji uvijek ta nekakva inflacija, postoji određeni i pritisak na cijenu rada, onda mi možemo reći da je naše poslovanje uspješno. Ono je uspješno na način da ako kažem da smo 1996. prodavali 9 miliona, a danas prodajemo 6 miliona 300, ja bih rekao da danas prodajemo 9 miliona 300, to je možda bedasto reći, ali bili bi jako, jako bogati. Međutim, u današnjim uvjetima mi stalno se borimo sa tim inflatornim pritiskom s jedne strane, a isto tako i s time da održimo tu prodaju vode na toj razini. Kao što sam rekao, znači prije svega mi kroz prodaju vode imamo svoje prihode i uspjeli smo, dakle, prošle godine, u 2020. godini, imati prihode od prilike 118 milijuna kuna, rashode od 116 milijuna kuna i dobit prije amortizacije oko 1,2 milijuna kuna. Dakle, dobit je ona koju u principu takve tvrtke i ne bi smjele imati, jer, znate, uvijek je pitanje da li vam je zbog toga možda i cijena vode previsoka, pa i vi niste tu da radite profit, kao niti vaš menadžment teoretski nije ni motiviran da radi nekakav veliki profit, ali ja moram reći da s druge strane vi morate imati jedan sustav koji generira dovoljno novca, koji uspijeva non stop ulagati u održavanje tog sustava i rast tog sustava na neki način. I kad pogledamo dobit sama, ona je, znači, 1,2 milijuna kuna, međutim, s druge strane, dobit plus amortizacija, to je, znači, cash flow ili EBITDA, ona je prošle godine iznosila 25 milijuna i ona je bila praktički na razini prošle godine. Za usporedbu mogu reći da primjerice 2017. ukupna, dakle, ta EBITDA je bila oko 9 milijuna, da 2018. kad smo ušli u restrukturiranje Varkoma je bila 16, a sada dvije godine će biti 25 milijuna. To je realni pokazatelj, ajmo reći, produktivnosti poslovanja, zato što Varkom, kao što sam rekao, prodaje iste količine, po istim cijenama, s određenim povećanim troškovima, ali s manje ljudi. Mi danas imamo, primjerice, 15 ljudi manje nego kad sam došao, pri čemu je još važnije od toga da u toj strukturi udio administrativnog osoblja je 15% manje. Dakle, ako i tih 280 došlo do povećanja ljudi koji se bavi sa distribucijom, sa ljudi koji su na terenu, koji se bave s popravcima, i na taj način mislim da smo tu našu produktivnost doveli do jedne razine. I kad imate sve to skupa, kad to tako poslujete, onda vi uvijek imate mogućnost da investirate. Ako tog investiranja, ono što je bitno za javne isporučitelje vodnih usluga, da investiranje bi u pravilu trebalo biti iz tuđih izvora. Jer ako vi iz vlastitih izvora sve investirate, nećete polučiti neke jako velike rezultate. E tu mi možemo zaista biti jako ponosni, zato što je od 2018. do 2020. ukupna investicija u sustav Varkova, u materijalnu imovinu, bila oko 500 milijuna kuna. Dakle, pola milijarde kuna je ušlo, pri čemu, naravno, najveći dio je ušao kroz sustav odvodnje i pročišćavanja aglomeracije Varaždin, ali isto tako i veliki dio novca je ušao kroz programe Hrvatskih voda i programe ruralnog razvoja, mjera 721, kroz koje smo sufinancirali se, primjerice, zadnji je vodovod u Novom Arofu, Visočka steza, Ljubešćica, ali isto tako i uređaj za pročišćavanje otpadnih voda u Ljubešću, u ovome Jalžabetu, i vodovod koji smo, evo, baš mogu reći,
s ponosom da smo jučer praktički dobili i građevinsku uporabnu dozvolu za vodu, recimo u Klenovniku, koji ljudi već manje više koriste. Dakle, kroz te sve programe, vi ako imate projekte i ako ste sposobni ih provesti, vi ćete napraviti to da povećate vrijednost imovine, a istovremeno da ne ulažete svoj vlastiti novac. Svoj vlastiti novac koristite da bi išli u ono investicijsko održavanje sustava koje je potrebno, primjerice promjena nekog vodovoda ili kratko produženje vodovoda ili sustav odvodnje. Pri čemu, a to sam i zadnji puta govorio, postoji jedan jednostavan princip. Dakle, građani grada Varaždina na jedan način, građani Trnovca na drugi način plaćaju vodu. Plaća se onoliko, koliko ljudi potroše, u svakom kubiku vode se plaća dio za naknadu za razvoj. I ako imate puno potrošene vode ili odvodnje, onda isto toliko puno platite i te naknade. Naknada za razvoj je osnovica da bi se moglo financirati to interventno održavanje i dolazite do slučaja u kojem vi praktički neke jedinice lokalne samouprave koje nemaju dovoljnu potrošnju vode imaju jedan problem svoj. A taj problem je taj da bi takvo održavanje njihovog sustava se može financirati jedino ako imaju program Hrvatskih voda ili ako imaju na svom računu nešto novaca. E, ako nemaju na tom računu nešto novaca, onda su takve jedinice lokalne samouprave bi trebale biti u principu same sufinancirati taj jedan sustav i kroz model koji imamo zadnje 3 godine se upravo to dogodilo. Dakle, nema politike više. Nema da jedna politička opcija kaže sad ćemo po našim općinama budemo sve obnovili, a ove ostale općine neće biti, nego imamo potrebu, imamo sredstva, kao što sam rekao, od Hrvatskih voda ili vlastita, i imamo proračun. Ako imamo te 3 stvari, Varkom uvijek ima volju i Varkom će uvijek provesti. Primjerice, u Trnovcu. Jedan pametan načelnik je rekao, ok, ja sam izgradio svoju kanalizacijsku mrežu, sad mi treba još toliko, i on je uspio ishoditi da se tamo sad provodi, gospodin Šamec je uspio ishoditi, da se iz proračuna plati otprilike 1,5 milijuna za kanalizacijsku sekundarnu mrežu u tom području. E sad, ono što je zapravo obilježilo cijeli vam mandat u proteklim godinama je projekt aglomeracije, kapitalni projekt kada govorimo zapravo i o cijelom sjeveru Hrvatske. Uvijek se spominje Varkom kao jedan zapravo najveći koji apsorbirao je ta europska sredstva upravo zahvaljujući ovom projektu. Pa da, znate, tu mislim da svi isto govori osim jednog čovjeka, ali to je zato što on nije direktno unutra. Znamo da se radi u županu, on kaže da je to nekakav državni projekt, a da Varkom samo tu nešto brljavi. Dakle, vrlo neozbiljno, vrlo, vrlo neozbiljno, zato što Varkom od početka je radio na projektima, Varkom od početka je radio u sustavu javne nabave, Varkom i dan danas ima jedan svoj cijeli tim koji na neki način zajedno sa nadzorom projekta i upravljanjem projekta operativno na dnevnoj bazi sve provodi i koji ne samo da radi taj tehnički dio, nego i onaj financijski, pregovarački itd. Sustav odvodnje pročišćavanja kao jedna investicija je vrlo nezahvalan, zato što vi nećete napraviti na jednom mjestu koje ćete zatvoriti, pa ćete napraviti ogradu na koju niko neće moći doći, i onda može se raditi kad se hoće, i po danu i po noći i uvijek. Ovo je jedan sustav gdje vi ulazite u principu u već izgrađena naselja, raskopate ljudima sve, nakon toga trebate sanirati sve i nakon toga moraju ljudi biti sretni. Znači, znate, kad u majstorima razgovarate, dva puta ste sretni. Prvo kad vam dojdu na gradilište, drugo kad vam odu s gradilišta. Ne? I mi cijelo vrijeme u takvom jednom sustavu moramo balansirati između nekakve efikasnosti sa izvođačima koji su svi izabrani po javnoj nabavi, sa javnosti, sa ciljevima koji su postavljeni i sa kontrolama Europske unije, jer vi ne možete tamo raditi sve što bi htjeli, nego imate točno određeni projekt i vi možete samo raditi ono što će vama netko platiti. Dakle, taj sustav je apsolutno najveći sustav koji u ovom trenutku se provodi u Republici Hrvatskoj, koji je bilo koji javni isporučitelj vodnih usluga provodi u onoj svojoj operativnoj fazi. Tu postoji Rijeka, postoji Split, međutim oni još manje više nisu niti ugovorili
te kanalizacijske mreže. Cilj tog projekta je da više od 10.000 ljudi odnosno 10.000 domaćinstava, 10.000 kućanstava dobije priključak i to besplatni na kanalizaciju, a da bi se to napravilo potrebno je napraviti 240 km što gravitacijskih, što tlačnih vodova. Potrebno je bilo izgraditi više od 100 crpnih stanica, isto tako oko 5 km velikih kolektorskih cijevi, dakle ugraditi i sve skupa, nakon toga sve skupa sanirati sa cirka gotovo 700 milijuna kvadrata asfalta. Kad smo stavili tu brojku 700 tisuća kvadrata, ako je cesta recimo široka 6 metara, vi dobijete da je to 112 km ceste. A vi znate od Varaždina do Zagreba je otprilike 55, znači mi ćemo još financirati jedan autoput. I mislim da s ovim našim projektom je svano, recimo Žucu, gdje je Varkom kroz ovaj projekt uspio obnoviti brdo cesta. Mi smo napravili veći film da vidimo kak je to prije, kak je to sad. Dakle, da se vidi koliko je to iz te strane došlo do tog multiplikativnog efekta, a naročito u našim primjerice prigradskim naseljima koje smo završili, dakle Gojanec, Črnec i iz Belova, gdje se uz kanalizaciju istovremeno obnovio cestovni zastor, ali se napravila i potpuno nova vertikalna i horizontalna signalizacija na način koja ta naselja do sada nisu imali. I sad je to zaista grad. Prije nije bio grad. To je bio po nekim mjerilima, te ceste su bile, znate, raskopane. S druge strane, te ceste prije kad su bile postavljene, ne ulazeći sad tko ih je radio i zašto ih radio i kako ih je radio, to su bili vrlo, vrlo, vrlo tanki asfalti koji su se raspucavali. Kad su prošli ti naši izvođači, oni su imali obavezu to kvalitetno napraviti. S druge strane, oni moraju davati garancije. I tu je bilo, ajmo reći, zaista pritiska da se to kvalitetno napravi. Ne samo radi nas, nego radi njih. Što manje problema će imamo sad, što manje će oni problema imati u budućnosti. Dakle, taj jedan multiplikativni efekt je postignut. Dakle, ono što je bitno, dakle, da ovim projektom Varkom u potpunosti od prve do zadnje faze upravlja. I naravno, bedasto je reći, ako ste vi napravili dobar projekt, ako ste sve dobro aplicirali, da vam netko neće dati novac. Onda bi to bila nekakva politička ucjena. Mislim da tu nije bilo nikada ni politička ucjena. Nije bilo ni lobiranja, nego imate projekt ili nemate projekt. Ako imate projekt, ako ga aplicirate, svaka normalna uprava će vama to odobriti. I to se dogodilo, ali nakon toga vi trebate izvesti. Sa zadovoljstvom mogu reći da je u ovom trenutku, što se tiče kanalizacijske mreže, napravljeno više od 75% kompletne gravitacijske mreže, da je napravljeno otprilike 64% svih priključaka, dakle sad smo već na 6500, uskoro će biti i 7000, i sukladno toj planiranoj dinamici, jer to su dugotrajni i, ajmo reći, kompleksni projekti u kojima idete na 60-tak naselja jedinica lokalne samouprave u kojima radite sa četiri trase, a na svakoj trasi opet nije samo jedan izvođač, nego ih ima opet nekoliko, dakle tu kompleksnost kad to sve skupo uzete, mi možemo reći da do konca godine bi 95% priključaka i gravitacije trebalo biti gotovo. Neće biti još priključeno, ali s početkom sljedeće godine bi došlo do priključenja većine tih priključaka. A ostalih 5% će biti napravljeno u prvoj polovici sljedeće godine zbog toga što se radi o radovima opet na državnoj cesti. I kad ste na državnoj cesti, tamo su posebna pravila, tamo je zimski režim. Znate, kad je zimski režim, onda se cesta zatvara, ne znam, 11. 12. mjesecu i onda do 4. mjeseca vi niti ne možete raditi. I zbog, naravno, održavanja ceste, eventualnog snijega i tako dalje, dakle, to su ti prioriteti kojima smo se mi morali prilagoditi. Mi možda i danas zaboravljamo, ali prošle dvije godine su, ova i prošle godine su bile obilježene COVID-om.
naši izvođači su imali probleme, naši izvođači su imali cijele svoje radne grupe koje su bile bolesne. Jednostavno, nemate nikoga na trasi. I to se i događalo i s jedne strane sporadično imate na jednom dijelu, ali bilo je i momenata kad je skoro cijela firma bi imala ovoga COVID. Bilo je problema po trasama aglomeracije. Jeste li ih uspjeli, da tako velim, riješiti i doći ponovno u one terminske planove? Jer znamo, s obzirom da je europski projekt, da su striktno i zacrtani ti nekakvi gabariti u kojima se možete kretati kada govorimo o vremenskim gabaritima. Ono što je bitno reći, da ti vremenski gabariti su prije svega, s njime bi trebali u ovom trenutku imati problema izvođači, jer krajnji rok da se potroši nova, odnosno da se plati izvođači, je sad već pomaknut na, ajmo reći, do 6. mjeseca 2024. Znači, sve kje se onda napravi do 2024. će biti plaćeno. Ja vam moram samo spomenuti jednako Koprivnici, ali Bjelovar, oni još nisu, koliko znam, niti počeli s tim. Znači, ako smo mi došli na 75%, oni jako, jako puno vremena trebaju da dođu, i to Varkomu nije nikakav problem. To je, može biti problem izvođaču ukoliko bi on kasnio, ali u tom slučaju, sukladno ugovorom, dakle tom krajnjem datumu kad oni trebaju, ukoliko nemaju dobru ispriku, dakle ukoliko nemaju dobar razlog za produženje tog ugovora, što mi naravno moramo striktno pratiti, u tom slučaju su oni mogu biti izloženi penalima, znači oni dalje moraju završiti, ali neće dobiti 100 jedinica novca, nego će možda dobiti 98 jedinica novca. Dakle, to je više problem za njih. S financijskog gledišta, aglomeracija Varaždin je dakle projekt koji u principu je 100% financirana ne Varkomovim novcima. Nema ni jednog projekta takvog. Pri čemu se radi o trgovačkom društvu koje je u vlasništvu 26 jedinica lokalne samouprave, koji je tvrtka sama tvrtka praktički ne plaća ništa. Ona sa svime upravlja, dakle sa tuđim novcima, i zato postoji specijalna kontrola nad tim, ali istovremeno ona ne ulaže, ona mora nešto drugo ulagati. Iskreno rečeno, da nema tog projekta, da nije na taj način financiran, teško da bi vi mogli objasniti nekome, evo jedan primjer, u Cestici, dakle Cestica, 1000 ljudi će dobiti tamo kanalizaciju, to košta 100 milijuna kuna. Pa kad bi se to vratilo? Osim aglomeracije Varaždina, Varkom radi i na još jednoj aglomeraciji. Kako zapravo rade u teku? Da, uz aglomeraciju Varaždin mi smo praktički jedini javni isporučitelj vodnih usluga koji je trenutno završio sve ugovore i radi vrlo, vrlo aktivno na Varaždinu, ali isto tako na Varaždinskim Toplicama, gdje opet sa zadovoljstvom mogu reći da u tom dijelu dio kanalizacije i onog svega što ide obnova cesta bi trebao do 30.6. biti gotov. On već danas su oni već gotovo na 90% završenosti, 95% završenosti u smislu kanalizacije, a uređaj za pročišćavanje otpadnih voda kao važan dio će biti napravljen, mislim da do konca godine je nekakav rok, tamo je već i ishođena građevinska dozvola, tamo već i teku radovi jednim svojim, ajmo reći, normalnim tempom. Ta čitava aglomeracija je ukupne vrijednosti 65 milijuna sa PDV-om. Postoji čak i mogućnost da će se ušparati nešto novaca, da to ni neće koštati 65, nego vjerojatno nekakvih 60 milijuna kuna, što je opet dobro. Dakle, i još jedna važna stvar, dakle, Varkom je zaista jedini koji će provesti ove sve javne nabave u gabaritima. Dakle, vi imate nekakav ugovor o sufinanciranju po kojem se kaže, aha, mi ćemo vam financirati ovo sa toliko i toliko novaca. I sva sreća da smo čak i prije počeli, da smo nešto ugovarali, jer mi smo, ali ajmo reći, pametno smo ugovarali, i mi smo danas uspjeli doći do toga da i na Toplicama i na Varaždinu onaj fond koliko ovoga smo zacrtali će biti potrošen, znači ne više. S druge strane imate, recimo, ja mogu samo spomenuti jedan Ivanec. Aglomeracija Ivanec u onom svom najboljem, zaista ljudi se tamo bore i trude i pazi se, ali tamo, koliko ja znam,
bolja ponuda je 40% veća od procijenjene vrijednosti. E sad, tu dolazi politika koja će vjerojatno i takvoj jednoj aglomeraciji pružiti priliku, ali se mora dati 40% više. Dakle, oni su van gabarita i oni će ovoga ipak platiti više. Iz kojih izvora? Da li izvora centralne države, da li iz nekog od ovih fondova za oporavak, to ne znam. Mi ćemo uspjeti u konkurentnost i koheziju 2014-2020. novac koji je bio definiran ovoga potrošiti u iznosu koji je bio definiran. Dakle, i na Varaždinu i na Toplicama. Kod Toplica isto je došlo do bili su veliki radovi, tamo su obnovljene isto tako i ulice. To se može vidjeti, imamo naravno snimili smo i promidžbene materijale oko toga, da ljudi vide kako je bilo prije, kako je danas. Ja mislim da bi do nekog zadovoljstva trebalo doći. Naravno, nije sve idealno. I ljudi moraju znati da mi se bavimo s jedne strane sa vodoopskrbom i odvodnjom, sa našim normalnim poslom i treća stvar sa ovim ogromnim investicijama, sa investicijama vrijednosti više od 1 milijardu kuna ukupno kad gledamo. I te sve investicije su uspjele nas dovesti do toga da Varkomova bilanca, Varkomova aktiva, dakle imovina, je bila na 31.12.2020. godine 1.300.000 kuna. Ako znate da su prave obveze bile oko 100 milijuna kuna, Varkom vrijedi 1.200.000.000 kuna. S time da svaki mjesec, evo samo za 3 mjeseca, evo konkretan podatak, za 3 mjeseca tu vrijednost povećali još za 60 milijuna. Ostavimo malo aglomeraciju po strane, a većina zapravo ljudi Varkom percipira, tako velim, vezano uz poslove vodoopskrbe. Kada pogledamo vaš plan zapravo razvoja i u ovoj godini, dosta ste planirali sredstava i za ove vodoopskrbne kapitalne građevine i one koje se odnose i na vodocrpilišta. I uvijek ono neizbježno pitanje, kakvu vodu piju Varaždinci, je li bolje ove godine nego prošle ili uvijek dobro? Pa voda je naša takva kakva je. Vi imate, crpite ih tamo gdje te vode ima. Mi crpimo vodu sa naših vodocrpilišta Bartolovec i Vinokovšak, a isto tako prema Novom Marofu, manje više i tamo onom kraju, ide voda sa kaptaže Belski Dol. Razlika kaptaže Belski Dol i ovih naših bunara iz kojih se crpi ova voda je u tvrdoći vode, zato što ta voda kad ona dođe kroz našu, kad ona u principu tamo gdje mi crpamo vodu, onda naravno samo tlo u kojem se ona nalazi je tako da ima određenu količinu kalci karbonata, magnezi karbonata, dakle tih soli koji su opet minerali koji su potrebni našem organizmu. Bez tih minerala ljudi niti ne bi mogli živjeti i u principu bi bilo potpuno besmisleno da za pitku vodu vi uklanjate to, jer onda uklanjate minerale. Znači, onda ako uklonite minerale iz ove vode, onda ćete si morati možda kupiti nekakve minerale u onim tableticama pa i dodatno uzimati. Dakle, voda je tako kakva je. Ona možda uzrokuje određene probleme, ajmo reći, za nekakve veš mašine ili za takve neke stvari, a zato postoje oni umješivači za takvu vodu. Ali pitkost vode je naravno neupitna. Varkom po svim svojim analizama koje su napravljene, dakle po isporuke vode, je apsolutno unutra. I što se tiče same kvalitete vode s obzirom na njezinu tvrdoću, s obzirom na njezin bakteriološki sastav, ali isto tako i na to da sama količina dezinficijansa koji se eventualno ponekad mogu koristiti za tu kvalitetu vode su daleko, daleko ispod svih granica. Ono što je bio prije nekoliko godina jedan potencijalni incident u kojem se dogodilo to da je najednom na vodocrpilištu Bartolovec su primijećeni količine tetraklorotana koje nekim nemarom tamo netko, ne znam, ili okolici negdje ispustio. Dakle, to je za gledatelj jedna kemikalija koja se obično koristila kao tapalo, kao organsko tapalo u nekim ili procesima kemijskim ili recimo kemijskim čistionicama. Netko je to negdje ispustio, ona je ušla u sustav i nakon toga se pojavilo u jednoj koncentraciji koja je bila veća od dozvoljene koncentracije.
Kad se to primijetilo, taj bunar se je stavio pod posebnu prismotru. Nabavljeni su bili brzinski ugljeni filteri od Zagrebačkog vodovoda, a da bi mi prošle godine sa našom pametnom investicijom uspjeli to sve skupa zamijeniti i dan danas imamo tamo dva krasna filtra, ja moram reći krasna zato što lijepo izgledaju i onak su dobro napravljeni i tehnološki i estetski su dobro napravljeni i koji za ne daj Bože jednu situaciju, kad bi se opet takva neka stvar dogodila ili kad bi došlo do povećanja nitrata u vodi, a nitrati u vodi vam uglavnom nastaju iz razloga što su oni posljedica prekomjernog gnojenja. Zato primjerice Jurkovićeva, koje je bilo glavno vodocrpilište grada Varaždina, uopće nije u funkciji. Ono, dakle, mi tamo u principu niti ne crpimo, zato što imamo dovoljno vode u Bartolovcu i Milikovčaku, ali za ne daj Bože i tu Jurkovićevu ćemo i opremamo je sa dakle, postrojenjima za denitrifikaciju, kako bi i na taj način osigurali vodu. Što se tiče vode, otprilike, samo za jednu informaciju, troši se otprilike 230 litara u sekundi se troši vode, dakle, u sekundi 230 litara, a mi imamo kapacitet oko 1000 litara. Dakle, mi imamo puno, puno veći kapacitet od same potražnje i potrošnje vode. Prošlog mjeseca obilježen je Svjetski dan voda i ove godine bio mu je slogan Cijenite vodu. Cijenimo li zapravo vodu ili još uvijek imamo gubitke kada govorimo o tom sustavu vode? Mm-hmm. Pa, dakle, voda, kad upravljate jednim takvim sustavom, vi možete razmišljati o tome da li se voda rasipa ili se ne rasipa. Za to postoje nekakve metodologije, za to postoje nekakva pravila, jer nije isto da li imate javni isporučitelj vodnih usluga ima jedan ravni cjevovod i dva potrošača, ili imate, opet i govorim o visinskim razlikama i tako dalje, ili imate jedan, ajmo reći, vrlo razgranati sustav sa jako puno kilometara cijevi, sa jako puno priključaka i sa jako puno korisnika. I opet s druge strane sa nekakvim, ajmo reći, mrtvim zonama koje morate često ispirati da bi one mogle biti uvijek imati ispravnu vodu. Velika greška se ponekad događala, događale su se pogreške ukoliko imate recimo malo potrošača, imate veliku cijev. E, ako imate malo potrošača i veliku cijev, onda i malo se troši voda, onda često puta u tim cjevovodima je bila voda malo i onak smeđa. Uh-huh. To je zato što nije dobro to bilo optimirano. Dakle, postoje svjetske organizacije koje se bave s tim vodom, a i Hrvatske vode su preuzeli tu metodologiju, su došle do toga da se treba baviti sa gubicima vode. Gubici vode su, dakle, s time se uvijek treba baviti sustavno. Prvo, vi morate znati općenito kakav je vaš sustav, da li je dobar ili nije dobar, i nakon toga optimalizirati sustav mjerenja gubitaka. Optimalizacija sustava mjerenja gubitaka se ide na taj način da vi ako imate krajnjeg potrošača, imate opet nekakav grad ili naselje i imate nekakvu poziciju s koje ta voda ide. Optimalizacija bi trebala biti takva da vi u svakom trenutku znate da li vama curi na ovom vodovodu ili vam curi kod krajnjeg potrošača. I upravo u tom smislu kreću projekti optimalizacije potrošnje vode kroz takozvane DMA zone kojih mi smo prošle godine počeli postavljati u Varaždinu, pa ih nastavljamo u Varaždinu, pa ćemo sljedeće godine ići u druga naselja. Dakle, to je prva faza. Prva faza je projektiranje. Mi smo napravili projekte. Druga faza je postavljanje takozvane DMA zona, dakle mjerenja potrošnje na ovom putu koji mjeri vodu koja dođe od ovdje. I onda ako imate ovdje da vam je ušlo 100, a vaši potrošači su potrošili, ne znam, 90, onda negdje curi. Uh-huh. Znači, to se zove bilanciranje. E, to je stvar. Ono što Hrvatske vode, dakle, u ovom trenutku financiraju je projektiranje DMA zone, ali ne financira se ono, dakle, ne financira se digitalno mjerenje potrošnje vode, nego to svaki javni isporučitelj vodnih usluga radi onoliko koliko može. E sad, ako sam rekao da imate 54.000 priključaka, a otprilike, sad ću otprilike reći,
zajedno s radom i vodomjerom i sa svim, vam postavlja jednog digitalnog mjerenja, dakle očitanja na daljinu, košta oko 1000 kuna, dakle to je 54 milijuna kuna. Dakle, Varkom bi mogao sutra krenuti da sve to skupa napravimo, ali ljudi to opet nije mudro, zato što mi želimo pričekati da se taj proces financiranja od projektiranja DMA zone i protegne na financiranje digitalnih vodomjera, odnosno daljinskog očitanja, i da nakon toga to napravimo. Metodologija po kojoj se to radi je takozvana ILA metodologija, i po toj metodologiji Varkom u ovom momentu sa svojih otprilike 37% gubitaka bruto, u kojoj su uračunati svi oni gubici ispiranja sustava, sve ono što postoje, hidranska mreža, da vam dođu vatrogasci pa i tak dalje. Sve ono, mi smo na 37%, ali ovi svi parametri, duljina mreže, broj priključaka, bi dovela do toga da od 2022. će krenuti novi sustav naplate naknade za vode. To je ona jedna stavka koja vas košta 2,85 plus PDV. Rekli su, svi koji će imati po tom kriteriju više, plaćat će više. Varkom bi po tome trebao plaćati manje, zato što njegovi relativni gubici su manji u odnosu na onoliko koliko je to propisano. Zajedno 15%. Dakle, toliko o tome. Vrijeme nam brzo leti, skoro smo već pri kraju ovog prvog dijela emisije. Samo vas molim kratko, što je sa projektom pročistača? Dakle, uređaj za pročišćavanje otpadnih voda je dio aglomeracije Varaždin i taj dio je u jednoj visokoj fazi. On je dakle bio ugovoren sa, kroz javnu nabavu na način da se prvo prije svega napravi i dobije jedno idejno rješenje, temeljem čega, ili to oni zovu dizajn, temeljem čega će se graditi postrojenje i dograđivati. Idejno rješenje i lokacijska dozvola je dobivena. Sada smo pred građevinskom dozvolom, dakle svi projekti su gotovi, i sada smo dakle u fazi u kojoj bi se taj projekt trebao, ajde, vrlo skoro početi i kopati. Dakle, ovo što govorim je vrlo, vrlo kompleksna stvar. Dakle, vi morate od ministarstva graditeljstva doći prvo do lokacijske dozvole, nakon toga doći do građevinskih projekata i dobiti građevinsku dozvolu. To je sada na ministarstvu i mi ćemo to dobiti. Ali druga stvar koja je bitna, opet vezana za taj naš uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, je ona jedna vječna tema u kojoj ljudi govore o tome da tamo imamo mirise, neugodne mirise. Naravno da ih imamo mirise, i mislim, naravno da ih ima, nije naravno, bolje bilo da ih nema. Međutim, ono što je nezgodno, da tik do našeg uređaja za pročišćavanje otpadnih voda se nalazi jedan rekreacijski objekt, jedno kupalište, a ono što je najgore od svega, da postoji jedna korelacija između toga da količina mirisa, neugodnih mirisa, je upravo najveća u ljeti zbog toga što je onda toplo. Dakle, radi se o jednom procesu, naš uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, sadašnji i ovaj budući, to su klasični uređaj za pročišćavanje otpadnih voda koji se baziraju na jednom mehanici, na jednoj biologiji i nakon toga na nekakvim filterima kroz koje će se dobiti treći stupanj. U procesima, ukoliko imate veliko opterećenje, organsko opterećenje, i ukoliko temperatura visoka, tada se u tim našim aeracijskim bazenima dolazi do toga da količina otpada, koja opet korelira, nažalost, što je znači, ako kad dođe ljeto, onda je intenzivna, neke industrije onda intenzivno ispuštaju, istovremeno vam se sve ono loše poklopi. Znači, imate najviše vode, najtoplije je, i u tom momentu nastaju mirisi, dolazi do anaerobnih procesa raspada te organske tvari i nastaju plinovi. Ako nastaje plin sumporvodik, merkaptami i recimo dušik, mi smo rekli, ok, ako mi već ti takvi mirisi nastaju, a oni su nastaju zbog toga što su posljedica plinova koje mi osjećamo, dakle onaj sumporvodik, on je najgori od svih i to trula jaja otprilike, mi smo instalirali, odlučili smo 2019. još u 10. mjesecu krenuti sa dnevnim monitoringom tih mjerenja plinova, i mi imamo dan za dan, sat za sat, i naravno i mjesečni reporting oko
toga koliko su koncentracije tih plinova bile. Na našim web stranicama to svi naši potrošači i zainteresirana javnost može vidjeti, pri čemu mi mjerimo kvalitetu zraka na 4 mjesta. Prvo je direktno na izvoru, dakle, na aeracijskom bazenu, i tu ima. I tu su koncentracije veće od onih koji su, ajmo, dozvoljene, unutar kruga samog kupova, ali isto tako na dvije lokacije. Jedna lokacija je prema Trnovcu i druga lokacija je prema Aqua City-u. Naše analize, ja govorim o dozvoljenim količinama, MDK niti u jednom momentu nisu pokazale da je koncentracija tih plinova veća od zakonskih dozvoljene. Ali naravno, ne mogu reći da mirisa nema. A o tome što Varkom radi u zajednici u drugom dijelu naše emisije. Poštovani gledatelji, pratite Otvoreni studio kojeg smo posvetili poslovanju Varkoma. Gospodine Bunić, kad govorimo o Varkomu, u prvom dijelu emisije govorili smo o onim velikim projektima, ali kada bi spustili se malo ovako na našu lokalnu razinu, rekli bi, pa što se zapravo Varkom radi za društvenu zajednicu? Nekako mi se čini da ste u posljednje vrijeme postali, tako da velim, približili se još više svojim korisnicima sa zanimljivim projektima. Za početak, otkud ideja za javni voćnjak? Pa Varkom je tvrtka koja će sljedeće godine imati 60 godina. Dakle, sljedeće godine će navršiti 60 godina postojanja Varkoma. I kad je on sam nastao, on je bio prije svega koncipiran kao komunalno društvo koje se bavilo zaista sa svačim. Ja mislim da su iz njega nastala i cesta i čistoća u zadnje vrijeme, pa akva, tehnika i tako dalje. I čitavo to vrijeme, tih 60 godina, je Varkom gradio grad. Dakle, Varkom i, kako vele, Varkom, Vartex i Varaždin, to su nekakve tri stvari koje su gradile ovaj grad. I međutim, zbog same uloge pitke vode i njezine potrošnje, 2013. su manje više sve djelatnosti maknute iz Varkoma, osim vodoopskrbe i odvodnje. No, s druge strane, Varkom ne može biti imun i ne može samo tako gledati, baviti se. To je mišljenje, samo se baviti, zatvoriti se u tu jednu priču i onda samo bomo se bavili vodom i vodoopskrbom, nego ja mislim da Varkom na neki način mora podupirati zajednicu, a na kraju krajeva i misija Varkoma je da uz to što isporučuje kvalitetnu vodu, brine se o pročišćavanju, prati tehnološki razvoj i istovremeno pruža najbolju uslugu, on treba davati potporu i koristi društvenoj zajednici i van samog djelovanja struke. I mi pokušavamo doslovno, ne da to samo imamo promovirano kao nešto slovo na papiru, nego zaista se time baviti. Naravno, Varkom je javna tvrtka i ona prikuplja dakle, novac od isporučene vode. U tome, ako je ona uspješna, ona može jedan, ja neću reći veliki dio, ali jedan manji dio svojeg prikupljenog novca i vratiti toj zajednici. I upravo iz toga se mi time bavimo. Mi smo, dakle, prošle godine, možemo se zaista ponositi s nekim stvarima koje smo mi tu napravili. Dakle, mi smo prošle godine darovali respirator općoj bolnici Varaždin onda kad je to bilo najpotrebnije. Dakle, znate da je bila panika, nema respiratora. Varkom je uspio brzo provesti taj jedan natječaj i isporučiti taj respirator općoj bolnici. Mi smo uspjeli jedno vozilo koje smo imali inače za sajmove i za takve nekakve sportske igre preurediti i darovati ga Centru za pružanje usluga u zajednici. Dakle, i on danas služi za prijevoz invalida. Dakle, ljudi imaju ograničene fondove, ograničene budžete itd. Mi smo to napravili. Istovremeno smo pretprošle godine uredili jedan bregec gdje smo ljudi rekli mi bi htjeli tu da se tu nešto uredi. Mi smo rekli ok, tu ćemo postaviti našu javnu slavinu, ovo ćemo vam urediti, vi ćete to moći koristiti. Mi smo u sklopu i svih ostalih naših aktivnosti koje su
ajmo reći, povezane na neki način sa samom djelatnosti Varkora, a to je naše kupalište Drava, s jedne strane, i s druge strane šetnica kroz Dravsku šumu, gdje smo mi postavili kanalizacijsku mrežu da stok kupališta i da cijeli taj kraj dobije kanalizacijsku mrežu. Uspjeli smo to isto napraviti, ali istovremeno i prijašnje velič uprave su imali nekakve vrlo zanimljive inicijative, pa primjerice postoji danas tamo stado jelena i košuta. S obzirom na to stado naraslo do jedne razine, mi smo isto odlučili pomoći jednoj drugom, dakle Međimurskim vodama, sa takvim jednim jelenom. No međutim, tu mi ne nastavljamo. Javni voćnjak, pitanje javnog voćnjaka, to je dakle ideja koju je, ajmo reći, znate, da razgovaramo i sa gradonačelnikom, s ostalim ljudima, on dođe sa idejom pa kaže gdje bi se što moglo. Varkom, moram reći, da raspolaže sa ogromnim zemljištima koja... ili na kojima se pasu jeleni, ili na kojima, ne znam, je trava i samo ih treba koziti. I onda smo mi rekli, ok, ajde, tamo pokraj groblja, dakle, s pretpostavkom da se groblje valja više ne buširilo, ja se nadam se ne buširilo, ne. Ajmo mi tu probati napraviti jedan voćnjak i onda kad razgovarate, dakle, s gradonačelnikom s jedne strane i dogodi vam se jedan tako umjetnik kao Nikola Vudrag, onda ajmo mi napraviti taj javni voćnjak na jedan specifičan način. I onda smo mi odlučili upravo napraviti geometrijski točno posložen voćnjak koji ima 6 krugova i 1 kvadrat i tu posaditi jabuke, kruške i ove grmove bobičaste da to napravimo i istovremeno da onda nakon 2-3 godine, dakle, taj javni voćnjak bude dostupan u smislu plodova i ljudima, a već recimo ove godine da bude dostupan kao park isto tamo u onom kvartu koji je bitan tu. Pitanje javnih slavina, mislim, to je jedno pitanje praktički civilizacijsko, ne samo civilizacijsko pitanje, nego i vezano za direktive Europske unije o potrošnji pitke vode, gdje se zaista, a to će se dogoditi kod nas, će se natjerati i recimo ugostitelje da moraju obavezno ili uz, kažem, malu naknadu nuditi pitku vodu s jedne strane. S druge strane, vi morate svim ljudima omogućiti, čak i onima, ne čak i nego, ljudi ulaze različite probleme, pa recimo ne mogu plaćati račune vodite, morate im dati dostupnost vode i mi smo to kroz javne slavine u Varaždinu napravili. Mi smo evo sad to na 14. Ove godine ćemo još 5 postaviti, sljedeća mislim da bi trebalo biti na Partizanova, ova zadnja je u Trakošćanskoj, dakle javnu slavinu koja opet ima, može biti samo za ljude, može biti isto tako i za kućne ljubimce. Druga stvar, mi živimo jedno, Varkom je locirana po poziciji Jurkovićeva, gdje su, ajmo reći, znate, imamo vozače, imamo puno kamiona, pa uvijek ne pazi to. Oni su ljudi često bili kivni, kako su oni brzo vozi i tak dalje. Mi smo odlučili i tu kompletnu, uz obnovu naše tamo, dakle, laboratorije koje smo tamo napravili zgradu, pa onda skladišta novog, odlučili smo kompletu obnoviti tamo cestu, onu prema Novoj Visi, ako se ne varam, prema Gojancu, ako se ne varam. Ali isto tako postaviti jedan znak, semafor, da vozači ne smiju tamo brzo voditi. Jedan semafor koji smo mi tamo postavili je jednostavan semafor koji bi trebao sve vozače, i ne samo naše. Ja moram reći da tamo jako, jako jure ovi ekipa iz Koke, ja ih zaista bi molio da malo sporije tamo voze, jer tamo su i radnici i djeca i tamo je do nasilje, da ljudi tamo spore. Ali kad smo već to napravili, onda smo rekli, ok, ajmo mi napraviti jedno igralište dječje, jedno didaktičko igralište koje je po svemu specifično i po svemu je drugačije. Ono bitno je da se ono nalazi tamo prema onoj šumici, da nema nikakve šanse da tamo, ne znam, slučajno nekakav auto prođe, nekoga pogazi. Ne daj Bož da bi se to dogodilo. To je nemoguće praktički. Dakle, mi živimo u zajednici i mi toj zajednici moramo živjeti s njom u suživotu i moramo toj zajednici isto nešto dati. Jer ne znam koji bi smisao nas bio. Nije smisao samo da, ne znam, mi dođemo na posao pa samo odradimo to, dobijemo plaću, idemo doma i ribići i nogomet ili ne znam kaj. Nego ja mislim da Varkom uvijek mora pomagati zajednici. Puno toga smo rekli, ali nekako onak, možda nam se s vremenom, kako je vani, ne čini, ali začašće nam i ljetna sezona. Što će se raditi na bazenima na Dravi? Jeste li imali kakvih ulaganja? Što je s onim još jednim bazenom u kojem se pričalo, pa više se ne priča?
Pa dobro, sad je i ovako predizborno vrijeme, pa ja mislim da prije svega, da ne ulazim u nekakve teške političke teme, mislim da je u prethodnom razdoblju puno toga riješeno ili će biti riješeno. I ako odgovorna vlast zna da ima nekakve velike prioritete, onda taj bazen i nije bio prioritetno. Međutim, ono što ja znam i što mislim, da bi takav jedan bazen bio u svakom slučaju jedna dodatna dobra stvar za to cijelo, za taj cijeli kompleks kupališta. Ja ću samo ponoviti, cijeli kompleks kupališta je koštao, kupovina je koštala oko 2 miliona, investicije su bile još 1.300.000, dakle za 3.300.000 je Varaždin dobio kompletno kupalište na Dravi takvo. Mislim da sad rade u Čakovcu, tam rade otvorene bazene, mislim da tamo to koštalo 25 miliona. Dakle, vidimo. Kaj znači jedno, a neusporedive su stvari, svaka čast ljudima iz Čakovca, ali on je tam na nekoj cesti, a ovo je na bogom danom mjestu. Dakle, kupalište će se obnoviti kao i svake godine na način da će se kompletno pofarbati, da će biti pripremljeno sezonu na način da će sve instalacije plus filterska postrojenja plus kontrole biti, dakle kontrole kvalitete vode biti u apsolutnoj funkciji, tako da s te strane higijenski, sanitarni, a to je opet dio dogovora grada Varaždina i Varkoma, da se Varkom time bavi. Varkom je s jedne strane tu u dvostrukoj ulozi. Jedna je uloga javna da mi to pomožemo, ali vjerujte mi da to i nosi određeni novac Varkomu, jer tamo se otprilike potroši 9000 kubika godišnje, što nije nezanemarivo. Naravno, taj novac netko mora platiti, plaća ga grad Varaždin, ali Bože moj, to je jedan od programa koji grad Varaždin za svoje stanovnike radi, kao što radi za kazalište, kao što radi za muzej, tako je grad Varaždin odlučio isto svojim ljudima to dati. Varkom je tu koji će sve napraviti tehnički, ali operativno upravljanje s timima javna ustanova gradske bazene s kojim imamo naravno odličnu suradnju i koji mi svi zajedno onda u tom nekakvim potencijalnim izazovima surađujemo. I za kraj, doći će nam sezona zapravo radova i vani, pa možda tako i sijanja trave. Jeste li počeli ponovno osigurati kompost za svoje platiše računa? Kompost, pa naravno. Pa ja mislim da pitanje komposta u jednom momentu došlo do te razine usijanja da nije bilo vreća. E sad i onda mi opet smo malo ubrzali to. Mislim da u ovom momentu je ta situacija sanirana. Dakle, taj kompost koji mi radimo je zaista kompost koji je verificiran, za koji mi imamo dakle, sve papire, koji nije prodajni, nego je opet dio naše zahvale našim vjernim potrošačima, naravno onima koji plate račune, jer znate kako se mora dobiti. I ja mislim da smo već više tisuća tih vreća mi isporučili. Nadam se da su ljudi zadovoljni. Ne znam, ste vi zadovoljni? Jesam. Odlično. Trava dobro raste. Odlično. Gospodine Buniš, za kraj, vizija Varkoma kroz ovu godinu, planova je puno. Ovaj plan o kojem smo malo dotaknuli ga je vrlo ambiciozan. Hoćete li sve stići? Ova godina nam je tako isto neizvjesna što se tiče zdravstvenih prilika. Kako i što napraviti do kraja godine? Varkom ima jedan, dakle to je jedna mašina, jedan kotač koji se non stop vrti. Mi mislimo, kao što sam rekao, aktiva kao nekakav pokazatelj veličine tvrtke od 1.300.000 po kojem kriteriju Varkom misle da iza Vindi je po vrijednosti aktive najveća tvrtka u Varaždinskoj županiji. Ta aktiva će se povećati još za otprilike za 300 miliona. Dakle, bit će još 300 miliona različitih investicija, prije svega kroz aglomeraciju, ali i kroz projekte regionalnog razvoja s jedne strane, s treće strane kroz projekte ulaganja u vodoopskrbu odvodnju zajedno sa Hrvatskim vodama i kroz otprilike 20 miliona ulaganja u različite projekte interventnog održavanja tamo gdje mi mislimo da je najvažnija stvar. Dakle, mi primjerice, ja moram reći da ćemo zamijeniti na Banfici, imali smo nedugo opet tamo smo imali problem da je pukla cijev. Dakle, jedna dosta nezgodna stvar, u nekakvim možda 90. godinama su se postavljale cijevi koje
ne znam zašto su se postavljale, relativno tanke koje pucaju. Tu mi moramo ići da na taj način, na takvim lokacijama mi mijenjamo sa takozvanim duktil cijevima koje su napravljene od metala i betona koje ne znam po kojim kriterijima bi više ikad mogle puknuti. Dakle, mi ćemo raditi intenzivno, mi danas radimo intenzivno i ono što je možda u tom dijelu malo drugačije od onoga dakle, same vode opskrbe odvodnje je da ćemo mi otprilike polovicom petog mjeseca otvoriti i našu sunčanu elektranu na lokaciji Filipić, to je dakle tamo kod Belskog dola, tamo gdje je kaptaža Belski dol i prepumpna stanica Filipić. Mi smo tamo instalirali ovoga, mislim da se radi o 200 kW solarnu elektranu, koja bi trebala gotovo u potpunosti zamijeniti potrošnju električne energije iz sustava dakle, HEP-a i na taj način bi napravili opet još jedan mali iskorak u toj čitavoj našoj priči toga da Varkom je dio sustava, ali isto tako i da brine za prirodu i da na neki način uvijek čuva te prirodne resurse. Hvala lijepo, gospodine Bunić. Hvala. Hvala vam, dragi gledatelji, do idućeg otvorenog studija. Doviđenja.